Nižlije su napravile aerodrom iz poreza, samodoprinosa i raznim drugim ulaganjima svih prethodnih godina, a Beograd je u međuvremenu samo kočio razvoj niškog aerodroma, naglašeno je na skupu uz opasku da je Niš iskoristio malu nepažnju Beograda da aerodrom za par godina sam razvije i dovede ga do nivoa u kojem je sada. Zato ga Nišlije ne daju. Ovaj aerodrom je zapravo najbolji način da zaustavimo pražnjenje ovog prostora, da zaustavimo siromašenje, jer on znači ekonomsku sigurnost, on znači priliku mladima da se kreću, priliku privredi da razmeni nešto sa inostranstvom, priliku ljudima da vide Evropu, ali s druge strane naš aerodrom je divna prilika da Evropa upozna i vidi Niš. Konačno smo na mapi sveta i to ne smemo da ispustimo. Na konstataciju predsjednika Aleksandra Vučića da je ovaj skup politički, a ne ekonomski, organizatori odgovaraju. Naš protest organizuju građani, udruženja građana, a ne opozicione stranke. Predsjednik, ali neke stranke iz opozicije pokušavaju da ovaj protest prepišu opoziciji, što jednostavno nije tačno. Vi nikad niste mogli da vidite čovjeka iz opozicije da ovde priča niti učestvuje u organizaciji svega ovoga. Ovo rade ljudi velikog srca, ovo rade Nišlije iz svih partija, kao i neopredeljene Nišlije, i ovo radimo da bismo konačno povukli crtu i rekli centralizaciji ne može dalje. Protest kojim Nišlije žele da sačuvaju aerodrom počeo je 31. marta i do sada je održano nekoliko skupova. Današnji, na kojem se okupilo više stotina građana, jedan je od najvećih, istakao je Milan Bošković, inicijator protesta.